Autoputevi Republike Srpske aktivno učestvuju u svečanostima povodom 9. januara Dana Republike ove godine na način da su vozačima omogućili besplatnu vožnju autoputem 9. januara. Naš Antonio Popović je u Jakupovcima kod naplatnih kućica. Gostuje direktor autoputeva Republike Srpske Nedeljko Ćorić. Antonio. Dobro jutro, Branka, i dobro jutro, Tatjana, i dobro jutro svim gledalcima otvorenog programa Televizije Republike Srpske i sreće nam dan 9. januar, Dan Republike. Tako je, drage koleginice, sa nama je direktor autoputeva, gospodin Ćorić, kojem želimo dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. I srećan Dan Republike. Naravno, na početku da svima čestitam Božić uz tradicionalni pozdrav Boži Hristos se rodi i svim građanima Republike Srpske da čestitam današnji dan rođenja Republike Srpske, odnosno Dan Republike Srpske. Evo i autoput koji nosi isti naziv kao i Dan Republike, dakle 9. januar, danas je otvoren za one koji budu saobraćali njime. E, sad nam recite kako je uopšte došlo do toga i da li će danas biti ljudi koji će tu raditi ili će i oni zajedno sa ostalima na paradu? Pa da, to je naša ideja u susret praznicima i znajući da je uvijek jak intenzitet saobraćaja ovih dana, a posebno u susret Danu Republike Srpske pokrenuli smo inicijativu prema vladi Republike Srpske. Vlada je donijela uredbu i omogućila svim građanima Republike Srpske da na današnji dan mogu da besplatno koriste ne samo autoput 9. januar, već sve dionice na autoputima Republike Srpske. Dakle, pozivam još jednom sve one koji će da dođu u Banja Luku na svečano obilježavanje Dana Republike Srpske da to isključivo urade autoputem 9. januar. 9. januar autoput ima jednu svoju simboliku, osim infrastrukturnog projekta koji puno znači svima nama u Republike Srpskoj. On nosi naziv Dana naše Republike i evo u susret tome to je bila ideja i siguran sam da vlada veliko interesovanje i da će svi danas oni koji budu išli putem Republike Srpske iskoristiti da to urade autoputem Republike Srpske. Da li se očekuje možda pojačana frekvencija saobraćaja danas? Pa da, naravno, mi smo i znali da će biti pojačana frekvencija. Evo, do ovoga trenutka je već negdje oko 3100 vozila prošlo dionicama autoputa Republike Srpske. Siguran sam da će danas biti jedan od rekordnih dana kada će najveći broj vozila je proći. To jeste cilj da svi oni koji nemaju mogućnost svakodnevno ili priliku da se voze autoputima, da to rade baš danas na Dan Republike Srpske, jer zadovoljstvo je zato što smo u mogućnosti da to možemo omogućiti ne samo građanima Republike Srpske, već i svim prolaznicima koji danas budu prolazili kroz Republiku Srpsku. Malo prije sam pitao da li je kojim slučajem manji broj radnika ili je možda veći broj radnika angažovan danas, premda je frekvencija saobraćaja, očekuje se dakle da će biti jača? Ne, inače, u dane praznika je povećan broj inkasanata, maksimalni kapaciteti su stavljeni na raspolaganje kako bismo onemogućili zadržavanje i gužve na naplatnim stanicama i autoputevi ovaj dan ne obilježavaju samo na ovaj način. Po prvi put ove godine učestvujemo i u svečanom defileu koji će se održati danas povodom obilježavanja Dana Republike Srpske. Radnici autoputeva će biti učesnici svečanog defilea, a i kao što se može vidjeti, Mahovljanska petlja danas je okićena zastavama Republike Srpske i to su samo aktivnosti koje će nas voditi u narednom periodu da svake godine na sve jedan dostojanstveni i jači način obilježavamo ovaj dan. U toku je akcija Uzmi tag, prođi brže. Kakva je zainteresovanost vozača s obzirom da na odobrene popuste i do kada ta akcija traje? Pa velika je zainteresovanost, ali siguran sam da može to i bolje. Juče sam imao poziv jednog prijatelja koji je čekao ovdje u redu, poslao mi je sliku na Viber kao gužva na Jakupovcima, rekao uzmi tag, prođi brže. Evo, to jutro želim da poručim svim našim građanima da iskoriste tu povoljnost koja traje 2 mjeseca do 29. februara, gdje se tag uređaj može kupiti za 16 konvertilnih maraka. To je popust od 60% i siguran sam da će svi oni koji koriste dionice autoputa svakodnevno iskoristiti tu mogućnost kupiti tag uređaj, da se više ne zadržavaju na naplatnim stancama, da ne gube vrijeme u kolonama čekajući da prođu kroz naplatnu stancu.
Mislim da je ipak danas onaj vrijeme nešto što je najvažnije svakom čovjeku, a i, evo, i to je jedna od mogućnosti da skrati svoje vrijeme, znači putovanja, da jednostavno smanje potrošnju goriva i da brže i jednostavnije prolaze autoputem Republike Srpske. Ali bi i dalje žure polako, je li tako? Da, naravno da se uvijek vodi računa o bezbjednosti, uslovima na putu, to je uvijek na prvom mjestu, znači i uvijek je poruka da se koristi zimska oprema, da se vodi računa u uslovima bezbjednosti na putu, da se i brzina prilagodi, je li tako, uslovima na putu. Gospodine Ćoriću, hvala vam što ste ustali rano i družili se s nama u ovo lijepo jutro, dakle na -4 stepena, ali opet u svakom slučaju toplo nam je, jer proslavljamo, je li tako, Dan Republike. Hvala, bilo mi je zadovoljstvo što sam imao priliku na baš na današnji dan da možemo uživo da komuniciramo i pošaljemo poruke našim gledaocima, da ste živi i zdravi dugo godina, da proslavljamo ovaj bitan i važan, po meni najvažniji dan koji ima naša Republika Srpska. Hvala vam još jednom. Dragi koleginice, toliko sa mjesta gdje se naplaćuje ulaz i izlaz sa autoputa 9. januar. Mi se nešto kasnije vidimo ispred hrama Hrista Spasitelja.